čast večeras ovdje naše prijatelje, gostove, braću, ponovo dočekamo od prošle godine ovdje u našoj regiji, da nas ovako sa svojim dolaskom dočekaju, svojim dolaskom nas dočekaju, a ne mi njih sa našim dolaskom da ih dočekamo. U čega to govorim, koliki su put vidjeli, jučer na programu bili autobusom valja doći iz Bosne. A onda u putu na spavak, a onda biti jučer na programu, biti danas na programu. I evo, opet večeras govori sa svojom braćom da se vide, a onda odali nakon zikru Laha u autobusu do Bosne nazad. Vidite žrtvovanja sebe, spavanja, u ime koga, u ime Allaha Đelešanu, u ime Kelima i Tevhida, u ime Zikru Laha, u ime Resulim Laha, u ime onoga što želi i što ih taj baš kuba, da ga prenesu na svako mjesto gdje ono treba da bude i gdje treba da se oživi ili probudi ili prenese na ona srca koja žude za njih. Nek Allah Đelešanu bude od njih razi i zadovoljan. Sa njihovim dolaskom, a evo i večeras ovdje. Oni su ovdje večeras radi nas, da bi nama malo ugodili, a prije toga smo još imali prije kakšama još u učini Ilahije, još jedna grupa iz Izmira koja je bila, pa nam je učili Ilahije, pa onda iz Sema, pa Kur'ana Zimušan, onaj ko uživa u ljepotama i hoće da uživa u ljepotama Kur'ana Zimušana Zimulaha, on će žuriti za tim. Ostavit će svoje poslove da bi došao u ovdje. Allah Đelešanu takvim osobama daje nagrade, otvara im srčane perde koje su im se navukle na njihova srca. Zato buđenje srca je specifično i ono svoje ima pitanje, ima svoje metode, ima svoje šifre. Jedna od tih šifri, evo pogledajte, neumornosti na Allahu u Đelešanu u putu. Nek Allah Đelešanu bude od njih razi. Ja im želim kako dobrodošlicu, kako da se hajili, vrati svojim domovima, da se bilo, da im hajili putu i da onda ono što su gosti vidjeli, prenesu i tamo ponova, i nam ponova i šalma ta vlada uđu. Evo svakaj se zahvalio te Mustafi koji je, jeli Boža, svega onoga angažira se, sebe žrtvuje i svoju familiju, sve ostalo da bi onaj došao ovdje u Bosnu sa svojim ihvanima, sa svojim dervišima, 50 je njih došlo ovdje da bi mogli da na neki način nama ovdje uljepšaju, da nama kažu niste sami. Evo i mi smo s vama i mi s vama isto tako na putu Kelime i Tevhida, na putu Zikrullaha, na putu Ašpullaha, s vama smo zajedno. I hoćemo da oni svaka ptica svome jatu leti. A ptica koja traži džennet ovoga svijeta, jeste ova mjesta gdje se zikru vlačeni poslanih dolinice vlaku se vlaku. Ako je to tako, onda svaka osoba žudi za džennetom ovoga svijeta. Žudiš bujrum, evo ti hadista poslanih kare, pa se to daj podrža. Ne i sad, ja ne bih pao previše dulio, mi ćemo rađe da malo Kelime i Tevhidom se pozabavimo sa našim usulom, da se zajednički naša srca uklope, sklope i da onda još malo ćemo usati na noge, kijam prikriti pa ćemo i svema, lako ćemo sami sebi zabaviti onaj koji je došao, blago se njemu, blago dati onaj koji je u ovim noćima iz Vareta, iz Kudbaha, onaj, da poberemo zajedno s njima. Vi znate što znači musafire, imati ovakve musafire koji te, jeli, ovaj doček, koji donose sa sebom, sa zikru Laha do vas. Neka Allah bude od njih zadovoljan. Amin. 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 Amin.
geldiniz tekrar, safalar getirdiniz. Bu dostluk, bu birlik, bu kelime-i tevhid bizi bağlıyor. Bu bağlayan kelime-i tevhid zikrullah zaten daha Bursa'dan tuttunuz, Türkiye'den işte Kaçuni'ye kadar, Bosna'ya kadar böyle bir bağ. Ama bu bağlılığı nedir? Bu dünyadaki cennet bahçede. Peygamber Efendimiz demiyor mu? Yani cennet, bu dünyadaki cennet bahçeler nedir efendim? Zikir bulunan yerler, işte orası dünyanın cennet bahçeleri. Allah şükür o nimetimiz var, o nimetiyle iyice bir muhafaza edelim. O bunda her zaman yani elimizden geldiği kadarıyla bir fırsat bulup o cennet bahçelerine girelim. Sadece böyle toplu olarak değil, içimizdeki olan aynı, kalpteki olan, fuar olan bir yerde o kelime-i tevhid, o zikrullah devamlı o şey kalbimizin içinde bulunsun ve yansın ve bunu da daha böyle belki de Türkçe bazı şeyleri ifade edemiyorum ama içimden geliyor böyle ateş gibi böyle şey yapsın yani alev alev versin bir kere daha çok teşekkür ederim. Şöyle kendimize bırakalım. Bu bizim lisanımız konuşmasın. Kelime-i tevhid söylesin. Kelime-i tevhid de zaten lisan birdir. Peki lisan olmaz. Bir tane kelime-i tevhid. Peki efendim o zaman hemen biz böyle bir kısa bizim buradaki Bosna usulümüz bir şey yapalım. O zaman böyle bir ufak bir şeyimiz var. Kısa bir şeyler. Ondan sonra kelime-i tevhid'e bakıyoruz. Artık kendimizi bırakacağız. Bu cennet bahçesine girdiğimiz zaman insan kendini bırakması lazım. Artık o havadan, o şeylerden gelen nasıl diyeyim yani ondan gelir inşallah. Peki buyurun o zaman. Haydi. Başlamak için. Euzu billahi minash-şeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, el-azim, el-lezi, la ilahe.
جل الله
ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله يحيي قلبي ذكر الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله يحيي قلبي ذكر الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله يحيي قلبي ذكر الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن الكريم أفضل ذكر فعل من نام Oh,
Yeah.
Oh,
Oh,
Oh!
Oh.
Oh,
Hey!
memleketimizin huzuru için, dergahımızın vaki için. El-Fatiha ma salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ekabel min nabisinke ya fedahu ya azizu ya Allah. Huuu. Esselamu aleykum. Aleykum.